sada, dragi zvezdaši, prvi put ove sezone pred vama, košarkaši Crvene zvezde Meridian Bet. Idemo redom, kapitan ekipe broj 10, Branko Lazić. Sada Stefan Lazarević. Broj 4, Miloš Teodosić. Broj 5, Adam Haka. Broj 9, Luka Mitrović. Broj 11, Marko Simonović. Broj 13, Šabaz Mejpir. Broj 18, Majk Tobi. Broj 22, Dalibor Ilić. Broj 26, Nemanja Nedović. Broj 31, Rokas